Tokom 2016. godine 20 novinarki prošlo je obuku Centra za istraživačko novinarstvo Srbije, nakon čega su radile na vlastitim istraživanjima. 10 njihovih priča razotkrilo je brojne probleme u lokalnim zajednicama širom Srbije. U Subotici grad plaća vojsci 7,9 miliona evra za 4 vojna objekta kupljena između 2010. i 2015. godine. U oktobru 2016. godine više od pola tog iznosa nije bilo isplaćeno, a grad je tražio i prolongiranje otplate. Objekti se ne koriste, a lokalna vlast odbija da priča o tome. Druga priča iz Subotice govori o načinu raspodele novca putem konkursa iz oblasti kulture u protekle 4 godine. Jedan od najznačajnijih arheoloških lokaliteta u Srbiji nalazi se u Sremskoj Mitrovici. Carska palata Sirmium nekada je bila jedna od 4 prestonice Rimskog carstva, a danas se 2 od 3 nivoa palate koriste kao kafe klub bez novčane naknade uz plaćanje troškove održavanja. U Obrenovcu je mašinska radionica fabrike Meita izgrađena 300 metara od fabrike vode. Za nju nije rađena procena uticaja na životnu sredinu, uprkos činjenici da tokom njenog rada može da nastane opasan otpad. Fabrika Meita predstavlja investiciju vrednu 60 miliona evra, u koju će Srbija uložiti značajna sredstva, iako neće imati nikakav udeo u vlasništvu. Projekat rekonstrukcije Narodnog muzeja u Beogradu traje 14 godina i javnosti nije poznato koliko je novca do sada uloženo ni kada će muzej biti otvoren. Od 2003. godine projekti rekonstrukcije su menjani u više navrata, a samo za jedan od njih koji je kasnije odbačen isplaćeno je 860.000 evra. Grad Pančevo uložio je 9,67 miliona dinara u fontanu koja je sa prekidima radila manje od 3 godine. Za ponovno osposobljavanje fontane novca danas nema. Još jedan neuspešan infrastrukturni projekat iz Pančeva jeste izgradnja sportske hale Bagremar, koja je trebalo da bude spremna za Univerzijadu 2009. godine. Hala do danas nije završena, a u njenu izgradnju uloženo je 1,3 miliona evra. Danas su na tom mestu ostali samo oronula konstrukcija i betonski zidovi iscrtani grafitima. Treća priča iz Pančeva pokazuje da u zaštitni sloj nove regionalne deponije nije nasuto dovoljno šljunka. Realizacija projekta izgradnje deponija trajala je 24 godine, a koštala je 393,6 miliona dinara. 1/3 smeća i dalje odlazi na staru, nesanitarnu deponiju. Priča iz Prijepolja pokazuje kako policija na tom području od opojnih sredstava najčešće zaplenjuje marihuanu. U prvih 8 meseci 2016. godine ukupno je zaplenjeno više droge nego u protekle 2 godine. Sudovi zbog narkotika izriču uglavnom uslovne ili novčane kazne. U Nišu stanari zgrada imaju problem da se trajno isključe sa sistema daljinskog grejanja, za koje smatraju da je preskupo. Sudovi u sporovima oko trajnog isključenja uglavnom presuđuju u korist toplane.